Dva biznismena koja važe za bliske predsjedniku Crne Gore Milu Đukanoviću prodali su deo svojih poslova u toj zemlji, prenose crnogorski mediji. Kontroverzni biznismen Brano Mićunović prodao je Turcima polovinu svog biznisa sa izgradnjom hotelskog kompleksa u Budvi, piše dnevni list Dan. Turska firma Merit Montenegro snosit će pola troškova realizacije investicije koja je planirana u iznosu od skoro 17 miliona evra i bit će vlasnik polovine luksuznog hotelskog kompleksa u centru Budve, objavio je Podgorički Dan. Prema navodima ovog lista, turska kompanija upisala se kao suvlasnik zemljišta na kom bi trebalo da se gradi hotel sa 12 spratova. Mićunović je jedan u nizu biznismena bliskih odlazećem režimu Mila Đukanovića, koji je odlučio da u posljednjih mjesec dana svoje poslove deli sa kompanijama iz inostranstva. Prema informacijama tog portala i kontroverzni crnogorski biznismen Veselin Vesko Barović je početkom septembra odlučio da rasproda veliki deo svoje imovine. Barović je 1. septembra objavio likvidaciju otvorenog investicijnog fonda Eurofond. 2. septembra je prodao osiguranje, a 3. septembra je prebacio deo akcija Mimoza hotela Tivat. Taj portal je ranije objavio kako je posle izbora u Crnoj Gori skočila potražnja Crne Gore za stanovima u elitnim beogradskim naseljima Vračar i Dedinje, pozivajući se na jednu agenciju za nekretnine. Partnerska agencija za nekretnine iz Beograda zabeležila je 168 upita za stanove i kuće na Vračaru i Dedinju posredstvom advokatskih kancelarija iz Crne Gore. Neko planira da nas napusti, objavila je ta agencija na svom Facebook profilu.